Mladenovac je jedna od 30 opština kojoj je u okviru programa podrška Evropske unije inkluziji Roma ove nedelje uručen automobil. Vozilo je donirala Evropska unija, a sve u cilju uspostavljanja mobilnih timova za inkluziju Roma. Što se samog mobilnog tima tiče, to je radno telo koje je sastavljeno od 5 lica, od koordinatora tima kojeg činim ja, predstavnika Centra za socijalni rad, predstavnika Nacionalne službe za zapošljavanje, pedagoške asistentkinje i zdravstvene medijatorke. Cilj mobilnog tima jeste jačanje saradnje između lokalnih institucija i same romske zajednice. Za potrebe mobilnih timova opštine su ovom prilikom dobile i laptop. Cilj je da se stvore uslovi za formiranje i funkcionisanje inovativnog pristupa za inkluziju Roma. Mobilni tim obuhvatit će 5 oblasti, a to su obrazovanje, stanovanje, zapošljavanje, zdravstvena i socijalna zaštita, tako da ovaj vid donacije imaće veliki značaj za naše terenske posete, posete mobilnog tima, posete pedijatrijskih sestri romskim naseljima, zatim razne tribine koje će tamo biti organizovane, kao i tribine o značaju obrazovanja i same socijalne zaštite. To će sve pomoći našem mobilnom timu koji je napravljen još 2016. godine u opštini Mladenovac. Mobilni tim za poboljšanje kvaliteta života romske zajednice. Također napravili smo i koordinacijono telo, a pri kraju je i akcioni plan kada su u pitanju Romi i romska zajednica, znači za poboljšavanje uslova socijalne zaštite Roma i Romkinja. Opština Mladenovac će u narednom periodu rešavati probleme legalizacije i ozakonjenja objekata u kojima su Romi naseljeni. Uglavnom su to neuređena urbanistički naselja. Ja se nadam da ćemo u ovoj godini krenuti sa prvotom inicijativom, da ćemo kroz akcioni plan definisati sam projekat, da pomognemo tim ljudima prvo da legalizuju svoje objekte, kako bi obezbedili donacije i finansijska sredstva da naselje kao što je Karađorđeva dovedemo u jedno stanje. Juče je ministar Đorđević rekao i bolje i kvalitetnije nego što žive ostali stanovnici naše opštine. Članovi mobilnih timova organizovat će zajedničke terenske posete romskim naseljima u cilju pružanja pomoći pojedincima i porodicama.